Iz američkog ugla stigla je dobra vijest za osnovce. U narednom periodu moći će besplatno da pohađaju STEM radionice i da saznaju više iz oblasti nauke, tehnologije, inženjerstva i matematike. Od oktobra počinjemo novu sezonu radionica koje traju opet do sledećeg oktobra a, uh, počinjemo sa STEM radionicama za osnovce, pošto smo uh, iskustvo od prošle godine pokazalo da je bolje da ih razdvojimo, ovaj, prosto da bi mogli bolje da im se posvetimo. Ovaj put smo napravili kao mini akademiju za njih, pa će iskusiti, naučiti osnove različitih stvari. Radićemo osnove 3D modelovanja, znači ne 3D olovke kao prošle godine, nego 3D modelovanja u nekim programima i imaće priliku i da odštampaju to što su nacrtali. Zatim osnove programa Python, zatim radiće malo elektroniku sa Arduino setovima i oprobat će se e, i u makerspace znači nešto ćemo praviti ovaj od resursa koje mi ovde imamo, znači to je za osnovce od 11 do 15 godina, znači do devetog razreda. I to je neki uzrast koji je jako zainteresovan Tako za ovu re. oblast. Čini mi se iz dana u dan da je sve veći broj e, mališana koji upravo uživaju sve o ovome što im vi pružate na ovim besplatnim radionicama, Tako mora je. se naglasiti. E, koliko ih se do sada prijavljuju i da li je zaokružen taj broj koji ste vi predvidili. Pa, od prilike, uh, to su radionice gdje... Uh, ajde da kažem nisu baš masovne, ali uvijek maltene u prva dva sata dobijemo potreban broj prijavljenih. Prijavilo se, ja mislim, negdje uh, tu do 15 uh, imamo, htjeli smo desetak, ali to vidjet ćemo zbog termina, uvijek neko i odustane, ali ovaj, eto, u svakom slučaju to je opet za, da kažem, uh, grupu djece koja ima ta neka malo drugačija interesovanja, kojih interesuje programiranje, kako se prave igrice, kako nešto funkcioniše, tako da uvijek nam je drago da im izađemo u susret i eto da im pružimo priliku da nauče nešto što možda nemaju priliku u školi ono što svi znamo jeste da će na ovom novom projektu učestvovati predstavnici NVO Korak sa naukom. Tako je, pa evo već već par godina uspješno sarađujemo. Ovo je prva radionica za ovu godinu, učestvovali smo zajedno i na danima nauke. Ovaj, također imat ćemo i radionicu za srednjo školce, ali njih smo ostavili za posle nove godine da malo ovaj ipak napravimo razmaka. Tako da to NVO Korak sa naukom ovaj, je baš naš pouzdani partner i rado sa njima sarađujemo. Ono što planirate osim radionica za srednju školca, ali nakon nove godine, da li će naši sugrađani imati priliku da učestvuju i na nekim drugim projektima, u nekim drugim radionicama. Znamo da ste dosta toga radili. Imamo pa recimo počeli smo sa debatnim radionicama za srednju školce i starije osnovce koje već idu. U planu su nam sljedeće radionice za djecu od 6 do 8 godina engleski jezik. A, također imat ćemo i literarne čajanke kao književni klub da kažemo za ljubitelje knjige to bi trebalo isto da krene a posle nove godine osim ovih STEM radionica za srednjoškolce pripremili smo nešto i za naše odrasle sugrađane znači bit će napredni nivo kurs računara i srednji nivo engleskog jezika znači to je za odrasle Uvijek tu ima i medijska pismenost, imat ćemo i neke radionice, mislim ovaj put da će da bude zlato vezi, bijelo vezi za naše sugrađanke koje vole ovaj takve stvari i vole da nauče tako neke ovaj neobične i zaboravljene vještine. Pored ovih radionica organizovaće se i radionice engleskog jezika za srednje školce.